Isplata oktobarskih penzija poljoprivrednim i vojnim penzionerima počinje u petak 5. novembra na tekuće račune, na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Za penzionere iz kategorije zaposlenih, penzije za oktobar isplaćivaće se od srede 10. novembra uplatom na tekuće račune, kao i na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Istog dana će početi i isplata oktobarskih penzija za penzionere fonda PIO, koji imaju prebivalište u državama bivše SFRJ. Udruženje Roma Novi Bečej sprovodi projekat pod nazivom Mi smo vaša podrška, podržan od strane UNDP-a, razvojnog programa Ujedinjenih nacija, u okviru projekta Integrisani odgovor na nasilje nad ženama i devojčicama u Srbiji 3, objasnila je Vesna Ćerimović, konsultantkinja u Udruženju Roma Novi Bečej, SOS telefon na jezicima nacionalnih manjina. Mi kroz taj projekat imamo podršku u pružanju usluga ženama i devojčicama sa iskustvom nasilja, kroz pružanju usluga konsultacije emotivne, psihološke podrške, pravnog savjetovanja i zastupanja na sudu. Također, ono što još radimo kroz taj projekat jeste da sprovodimo i kampanju na internetu, to jest na društvenim mrežama, gdje je nama u stvari cilj da kroz elektronske pamflete i videe edukujemo zajednicu o vrstama nasilja, o pravnom okviru, o tome kako žena može da prijavi nasilje, zašto žena ostaje uz nasilnika, kome sve žrtva može da se obrati za podršku i koji su to sve postupci kroz koje jedna žena sa iskustvom nasilja prolazi u toku prijave nasilja. Nekako je cilj udruženja da kontinuirano delujemo i da stalno edukujemo našu zajednicu kako na internetu, tako i uživo kroz razne akcije, kroz kampanje, da se osamostale, da se što više osnaže, da prijavljuju nasilje, da prepoznaju nasilje, da niko ne trpi nasilje i da nekako ukažemo na to da žena nikada nije kriva za nasilje i da je nasilnik taj koji treba da preuzme krivicu u tome. Slučaj nasilja možete prijaviti putem broja SOS telefona udruženja 023 774 959, kao i putem brojeva telefona koji su dostupni 24 časa, a koje možete pronaći u video podrške, a možete se informisati putem društvenih mreža, odnosno Instagram profila udruženja ili Facebook stranice. Ljubitelji košarke u Novom Bečeju predstojećeg vikenda, odnosno u subotu 6. novembra s početkom u 19 časova, u Sportsko-rekreativnom centru jedinstva imaće priliku da isprate utakmicu 6. kola prvenstva u okviru prve regionalne lige Sever u grupi B, u kojoj se takmiči i novobečejski košakaški klub Jedinstvo. Domaći igrači će ovog puta ugostiti ekipu Železničara iz Inđije, a umjesto dosadašnjeg trenera Srđana Vokića, sa klupe će ih voditi Zoran Vraneš, ističe sportski direktor Jedinstva, pozivajući domaću publiku da u subotu podrži svoje košarkaše. Vokić ovom prilikom poželao i dobrodošlicu novom treneru, uz nadu da će napraviti dobar rezultat sa ekipom Jedinstva. Jedna veoma dobra ekipa koja je u samom vrhu već zadnjih par sezona, igra u istom sastavu, maltene nepromenjenom već par godina, dobro se poznaju. Mi smo naravno ove godine opet promenili skoro čitavu ekipu, još uvijek se tražimo, uigravamo. Morali smo prethodno kolo da angažamo i trenera novog koji će voditi seniorsku ekipu, jednog veoma dobrog trenera koji je vodio i bio asistent u nekim našim reprezentacijama mlađih kategorija, 4 godine proveo u Rumuniji, ove godine bez angažmana i iskreno je moj lično dobar prijatelj koji će sad pokušati malo da poveže redove i da uz neka minimum 3 treninga u Novom Sadu pokuša da vrati ekipu tamo gde je mesto. Generalno nismo bili zadovoljni celom situacijom i igračima koji igraju na spoljnoj poziciji najviše. Falilo nam je nekih poena, pa smo doveli igrača koji je bio nosioc u prvoj B ligi u jednoj ekipi, znači jedan veoma iskusan dobar igrač koji mislim da može da nam donese neku prevagu u napadu i nekih 15-20 poena svaku utakmicu da bi bili konkurentni verovatno sad i ostalim ekipama. Eto, sad nas očekuje verovatno jedna veoma uzbudljiva završnica ovog prvog dela prvenstva gde ćemo pokušati da se vratimo u igru i uđemo u te 4 ekipe koje će se boriti za neki plasman više, a ne za opstanak u narednom delu i to je to. Nakon dosadašnjih 5 odigranih utakmica, jedne pobede, 4 poraza i 6 osvojenih bodova, Novobečejsko jedinstvo zauzima 7. mesto na tabeli prvenstva ispred ekipe Velike Kikinde iz Kikinde.